prilike da se to sad počne na neki način zadavati. Ne mogu reći da je to bilo zabranjeno nekog toga, ali jednostavno od jednog momenta je ono bio neki klik, ne pa 40 godina. Mi smo svjedoci i učesnici toga, jer je prošlo već 40 godina i onda je krenula ta priča da se proba sada na ovaj način organizovati, a vidjet ćemo naravno iduće godine planiramo na svakog 1. aprila na dan omladinske radne brigada da se okupimo ono što je preživjelo i ono što želi da se sjeća vremena i naravno oni koji žele da nas prate.